Kompanija Samsung Electronics je na srpskom tržištu izvanično počela sa prodajom tri nova flagship uređaja koji pripadaju Galaxy S20 seriji. Kako je kamera među najbitnijim stavkama pri kupovini, najnovija linija Samsung pametnih telefona osvežena je autentičnim dizajnom i kombinacijom veštačke inteligencije i Samsung senzorom za dobijanje profesionalnih fotografija i video snimaka. Modeli S20 i S20 Plus posjeduju kamere od 12 megapiksela koje su opremljene dual pixel tehnologijom, dok S20 Ultra ima kameru od čak 108 megapiksela uz mogućnost uveličavanja space zoomom do 100 puta. Uz mogućnost snimanja u 8K rezoluciji, korisnici mogu da prave realistične snimke, od kojih čak i oni napravljeni u nestabilnim uslovima izgledaju kao da su nastali uz pomoć profesionalne akcione kamere. Kada je reč o hardverskim performansama, o njima ćemo govoriti u narednom periodu kada nam uređaji budu stigli na testiranje, a do tada spomenut ćemo dva segmenta kod kojih je Samsung u potpunosti ispunio očekivanja. To su jake baterije i kvalitetni ekrani. S20 posjeduje bateriju kapaciteta 4000, S20 Plus 4500, a model Ultra 5000 mAh. Infinity O display prisutan je kod sva tri modela, baš kao i Gorilla Glass 6. Naravno, i ovoga puta je reč o Super AMOLED kapacitativnim ekranima kod telefona koji daju prikaz od 16 miliona boja. Galaxy S20 biće dostupan u kosmičko-sivoj, nebesko-plavoj i nebesko-roze boji, S20 Plus u kosmičko-sivoj, nebesko-plavoj i kosmičko-crnoj, dok će S20 Ultra biti dostupan u kosmičko-sivoj i kosmičko-crnoj boji. Podsjećamo detaljnije o ovim telefonima o kojima se i definitivno trenutno najviše govori na tržištu nakon testiranja.